Raspisan je konkurs preko PIO fonda za penzionere koji primaju porodične, invalidske i druge penzije u visini do 30.900 dinara, koji imaju pravo na besplatan desetodnevni boravak u jednoj 24 banja koje imaju saradnju sa PIO fondom. Prijavilo se oko 1200 zainteresovanih koji ispunjavaju te uslove. Ima još tu uslova koji nisu zadnje dve godine koristili banjski oporavak. To finansira PIO fond, mi u udruženju vršimo tu tehničku neku podršku u smislu evidentiranja, pravljenja spiskova i sve ostalo ko je sve konkurisao. Nakon toga komisija nadležna u PIO fondu izvrši bodovanje gde se uzimaju u obzir visina primanja, znači što ima manju penziju, veći broj bodova, dužina radnog staža i dužina staža u penziji, i onda se pravi rang lista. 300 i nešto penzionera opštine, to je grada Kruševca, su ove godine dobili taj banjski oporavak. Prosečna vrednost finansiranja po jednoj osobi, po jednom penzioneru je oko 40.000 dinara. Udruženje penzionera također organizuje nabavku ogreva za svoje članove. U decembru mesecu za ovu godinu počeli upis i drva i uglja po nekoj ceni, da kažemo, koja je u tom trenutku bila na tržištu. U martu mesecu smo bili prinuđeni u saradnji sa našim dobavljačem da povećamo to na 7.000 dinara, da bi već krajem aprila morali da prekinemo upis, jer negde oko 300 su upisali drva, ali jednostavno je problem u snabdevanju ogrevom prema našem dobavljaču i jednostavno drva nema na tržištu. Udruženje penzionera organizuje brojne aktivnosti kao i izlete.